Multimedijalni web portal radiobijelopolje.me. Aktuelnosti iz Bijelog Polja, Crne Gore, regiona i svijeta. radiobijelopolje.me. Proteklog vikenda održana završna konferencija istraživačkog novinarstva u sklopu projekta Novinari bez granica koju realizuju Radio Bijelo Polje i Univerzitet Đenal Bjednić, Fakultet komunističkih nauka iz Mostara. Projekat koji, kao što znate, finansira Evropska unija je u sklopu programa IPA, prekogranična saradnja Bosna i Hercegovina i Crna Gora, i mi smo uspješno okončali jednu 10-mjesečnu saradnju sa našim kolegama iz Bosne i Hercegovine i kolegama iz medija iz Crne Gore i Bosne i Hercegovine. Ovo je bila prilika da postaknemo neke stvari kako bi se pospješilo istraživanje određenih tema na lokalnom nivou i u tome smo uspjeli. Dokaz je ova konferencija na kojoj su predstavljeni istraživački prilozi, znači to su bili izvještaji, priče, reportaže, audio i TV prilozi i tekstovi za web portale. Mi smo imali učesnike iz Pljevalja, Berana, Bijelog Polja, Cetinja, Radija Crne Gore, zatim iz Radija Trebinja, Omladinskog radija iz Mostara, Studio 88 iz Mostara, Radio televizije Jablanica, koji su svi dali svoj doprinos i svojim prilozima pokušali da istraže određene teme koje su u njihovim gradovima smatrali da treba da se nađu u ovoj jednoj priči. Za ove prilike mi smo odštampali publikaciju, radili jedan CD, svi radovi su tu u tekstualnom formatu, ali i radovi na CD-u, znači naši slušalci, građani, sugrađani moći da ih vide i na internet sajtu novinaribezgranica.com. Ono što je možda karakteristično za ovaj projekat jeste da smo mi uspjeli u potpunosti da ostvarimo naš cilj. Mi smo ostvarili saradnju sa kolegama iz ovog regiona, jedni sa drugima se uspješno družili i upoznali, ostvarili kontakte za naredni neki period kada ćemo da pokušamo da još pospješimo te naše radove i naravno pokrenuli priče u regionu, na lokalnim sredinama, na lokalnim medijima nije bilo dovoljno istraživačkog novinarstva. Kako zbog finansijskih problema, zbog kadrovskih problema, zbog nedovoljno obučenog kadra, zbog tehničkih problema, mi smo pokušali to da riješimo pa smo na ljeto organizovali ljetnu školu istraživačkog novinarstva gdje su bili iskusni profesori univerzitetski i predavači iz medija koji su dali svoj doprinos svemu tome i kao mentori pokušali da utiču na konačan izgled ovoga priloga koji budu dostavili u Mostaru.